Nakon desetogodišnjeg rada u trgovini, 40-godišnja Ivana Stefanović je završila prekvalifikaciju za operatera mašinske obrade, zahvaljujući kojoj se zaposlila u Wacker Neusonu kao zavarivač. Na prvom testu u trening centru za obuku budućih zavarivača procenjeno je da Ivana može da obavlja ovaj posao, nakon čega je primljena na probni rad. Jedna je od 20-ak žena angažovanih u proizvodnim pogonima ove kompanije. Ni sama nisam znala da ja to mogu dok nisam počela da varim. I onda sam videla da je to, da ja to mogu i svi su zadovoljni, kako šefovi, tako i kolege. Wacker Neuson je među prvima u Kragujevcu prepoznao problem nedostatka adekvatnih kadrova i organizovao obuku iz oblasti zavarivanja i bravarskih poslova. Kroz trening centar ove kompanije prošlo je više stotina ljudi, ali i učenika koji se školuju po dualnom modelu. Deceniju i po poslovanja Wacker Neuson u Kragujevcu dočekuje na tri lokacije sa više od 650 zaposlenih. U toku je trenutno izgradnja nove fabrike sa pogonom od 20.000 kvadrata koji će biti završen u ovoj godini, krajem ove godine, a već početkom naredne godine odmah krećemo sa izgradnjom još 30.000 kvadrata, što će značiti da ćemo u sumi imati 50.000 kvadrata i proširenje naših proizvodnih kapaciteta kao i zapošljavanje novih radnika. Prema oceni ministarke za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darije Kisić-Tepavčević, ova kompanija kao jedan od lidera u zapošljavanju u regionu predstavlja primer dobre prakse i u značajnoj meri doprinosi smanjenju stope nezaposlenosti u Kragujevcu. U poslednjih godinu dana, ako poredimo sa istim periodom od prošle godine, je smanjena stopa nezaposlenosti za 15%. Ako gledamo podatke Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Kragujevac, ako gledamo sam grad Kragujevac, taj pad stope nezaposlenosti je još veći za 16,4%. Samo od početka godine, zaključno sa današnjim danom, je sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje u ovom gradu zaposleno 3.226 ljudi. Kompanije poput ove su od posebnog značaja za privredni i ekonomski razvoj grada, a odluka Wacker Neusona da reinvestira potvrđuje da Kragujevac može da odgovori potrebama i domaćih i stranih investitora. Ako nakon 15 godina vi krenete ne u male reinvesticije, nego u drastične reinvesticije, pritom govorimo o izgradnji novih 20 pa 30 hiljada kvadrata, 50 hiljada ukupno, a pritom razgovaramo i o daljoj budućnosti, to znači da je Kragujevac jednostavno grad koji zna da radi biznis i koji odgovara ozbiljnim kompanijama, kako domaćim, kako svetskim, i zaista kao grad možemo se pohvalimo i neverovatnim privrednicima. Ovom prilikom je konstatovano da uzajamna saradnja kompanije, države i lokalne samouprave trasira put ka stabilnoj budućnosti i ostvarenju investicionih planova Wacker Neusona, zapošljavanju i rastu, uvođenju novih tehnologija i dugoročnom održivom razvoju.